الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. U jednom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Men bena al-masjid, bena Allahu lahu baytan fil dženne." Ko bude gradio džamiju na ovome svijetu ili ko sagradi džamiju, uzvišeni Allah dželle šanuhu sagradit će mu džamiju, odnosno sagradit će mu kuću ili dvorac u džennetu. U ovom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se često puta spominje, imamo zaista jednu veliku i radosnu vijest za sve one Allahove dželle šanuhu robove, muškarce i žene, koji se trude da izgrađuju Allahove dželle šanuhu kuće. To su one kuće u kojima se Allahov ime spominje, u kojima se govore dobre riječi, u kojima se savjetuje hajr. One, dakle, kuće u kojima se nikome ne čini zlo, niti se želi nekome pak zlo. Džamije su u stvari jedan od simbola islama. Jedan od simbola islama koji u stvari pokazuje ljepotu islama, koji pokazuje u stvari smiraj i sklad koji islam donosi kako u ljudske duše, tako i na ovaj svijet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, postiče sve muslimane da učestvuju u gradnji Allahovi dželle šanuhu kuća koliko god su to u mogućnosti, makar svojim skromnim prilozima da imaju nešto ugrađeno sebe, dakle, u vječne vakufe koji će, ako Bog da, ostati do sudnjeg dana. Poslanik alejhiselatu vesselam nas upravo to uči, da kada nas ne bude na ovome prolaznome svijetu, da će ostati naša djela, da će ostati tragovi naših vakufa, to su poput ove ljepotice, odnosno ove džamije, dakle, koliko smo sebe ugradili u nju ili u drugu džamiju, mešida, puteva, hajr česmi, dova, koliko smo nekome nešto pomogli, i to je ono što u stvari je istinska vrijednost koja ostaje iza dakle, nas, odnosno iza svakog insana. Stoga, dakle, trudimo se da budemo uvijek konstruktivni u mjestima gdje god da budemo, da na neki način podstaknemo činjenja hajra kakav god da je on, a posebno da budemo osjetljivi kada se negdje džamija pravi, kada se džamija adaptira, kada se čini neki sličan hajrat, dakle, gdje će se Allah spominjati, gdje će se učiti Allahova knjiga i tako dalje, dakle, da pomognemo to koliko smo u prilici. Nalazimo se u jednom prelijepom selu, u nadomak Zenice, selu Seovci, imamo jednu zaista prelijepu Allahu dželešanuhu kuću, koja može biti za čast kako njeznim, dakle, stanovnicima i posjetiteljima, dakle, stanovnicima ovog kraja, tako u stvari i svima nama. Molim Allaha dželešanuhu da on uzvišeni bude zadovoljan s nama, da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponosi s nama na sudnjem danu i da ga, ako Bog da, sretnemo u džennetu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.